U Srbiji postoji 5 miliona nelegalnih objekata. Dva autoputa se grade decenijama. I pored više stotina angažovanih firmi, potrošenih stotina miliona evra. Kakvu poruku šalje država građanima kada mesecima nije u stanju da sruši nelegalni objekat misteriozne investitorke na Pančićevom vrhu? Kada se više puta projektovani potporni zid sruši i zaustavi gradnju autoputa? Ili kada ponovo gradi već jednom izgrađenu i plaćenu deonicu? Kakvu poruku šalje država kada za sve to nema odgovornih? Na pitanja novinarki Insajdera Irene Stević odgovaraju ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović i inženjer Aca Popović. Insajder debata, televizija N1, sreda u 21 sat.